Luka Marković završio je osnovne studije ekonomije prosječnom ocjenom 9,94, što ga je pozicioniralo na tron studenta generacije. Luka tu nestaje, već je upisao master studije na studijskom programu Makroekonomija, reforme i biznis, a i angažovan je na Ekonomskom fakultetu kao student demonstrator na predmetima nacionalna ekonomija i međunarodni turizam. Kaže da je bilo potrebno dosta odricanja za ovaj uspjeh, ali da se sve postiglo uz dobru organizaciju i korektan odnos profesora i asistenta. Tokom studiranja vodile su nas tri devize, zašto ne bismo pokušali. Bila je prva sa kojom smo se suočili i prije upisa na fakultet, ali i kasnije prije prvog ispita. To što smo danas ovdje govori ne samo da smo odlučili pokušati, nego da smo sve svoje ispitne obaveze uspješno obavili. Naredna je bila, treba težiti izuzetnosti, a ne prosječnosti, a ona deviza sa kojom se danas susrećemo jeste uspjeli smo, nastavljamo, još jedna životna stepenica je prevaziđena, prava borba, snalaženje, život tek slijedi, a ove tri devize će nas pratiti i u nastavku. Jelena Ivanović, iako je odavno profesor matematike i računarstva, završila je drugi ciklus na Ekonomskom fakultetu sa prosječnom ocjenom 10. Kaže da je za nju bavljenje ekonomijom jedna vrsta hobija. Moja poruka je budućim studentima i zapravo svim svršenim srednjoškolcima da obavezno ulažu u svoje znanje, da se upišu na neke od fakulteta koje imamo u našoj državi, da ostanu tu, ne idu dalje i da ulažu u sebe, jer je znanje nešto što im niko ne može oduzeti i ključ koja će otvoriti sva vrata na koja pokucaju. Ili ako bismo to htjeli reći ekonomskim rječnikom, onda bismo rekli da je investicija u znanje daje ipak najbolje kamate. Dekan Ekonomskog fakulteta Marko Đogo istakao je da je promocija diplomiranih ekonomista i mastera najznačajniji dan u godini za ovu visokoškolsku ustanovu. Ova ima poseban značaj, jer kako kaže Đogo, fakultet slavi 30 godina rada u Republici Srpskoj. 30 godina za akademske institucije negdje drugdje u svijetu zaista nije mnogo, međutim na ovim prostorima, u ovim vremenima to je kao 300 godina i jako smo eto i ponosni. Fakultet je prolazio kroz razne transformacije, razvoj da bi bio tu gdje je danas i evo nadamo se da smo postavili čvrste temelje za narednih decenija. Prorektor za nauku, istraživanje i razvoj na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu Jelena Krunić istakla je da je Ekonomski fakultet za 30 godina postojanja opravdao očekivanja društva, zajednice i pojedinaca. Ekonomski fakultet PANA danas predstavlja jednu veliku kuću znanja koju su strpljivo i požrtvovano gradile generacije i generacije nastavnika, saradnika i studenata. Znanje je uslov uspješnosti svakog društva i način na koji obezbeđujete znanje i na koji prenosite znanje razlikuju savremeno od nesavremenog društva. Mi možemo reći da je Ekonomski fakultet i ponosni smo na njega jer omogućava razvoj savremenog društva ulaganjem u intelektualni kapital. Moderni studijski programi koji predstavljaju sinergiju teoretske nastave i prakse dobijene u realnom sektoru. Nastavnici i saradnici koji su posvećeni sticanju i unapređenju znanja studenata kao i kvalitetna infrastruktura čine Ekonomski fakultet prepoznatljiv u prostoru visokog obrazovanja ne samo Republike Srpske, već i šire. Zamjenik načelnika opštine Pale Srđan Butulija čestitao je rukovodstvo Ekonomskog fakulteta proslavu značajnog jubileja, a diplomiranim studentima i masterima poželio sreću u budućim karijerama. Ono što je bitno istaći da saradnja opštine Pale i Ekonomskog fakulteta i univerziteta uopšte je na izuzetno visokom nivou i takva će sigurno i ostati. Tako da ona može dakle bude samo bolja i na čast svima nama. Povodom proslave Dana fakulteta, 71. godine tradicije i 30 godina rada u Republici Srpskoj, Ekonomski fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu dodijelio je zahvalnice akademskim radnicima koji su zaslužni za stvaranje i razvoj ove visokoškolske ustanove. Zahvalnica je dodijeljena i predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku koji je kao premijer Srpske 2013. godine pomogao izgradnju zgrade Ekonomskog fakulteta u Palama.